Dakle, nakon ovog uvodnog dijela možemo početi sa pripremom elektroenergetskog sustava broda i to na način da prvo stavimo funkciju generator u nuždi. Općenito svi generatori pregledno se vide u Mimicu Electric Power Plant MD70. Tu jasno vidimo šav generator, dva dizel generatora 1 i 2, turbo generator i naravno emergency generator, odnosno generator u nuždi. Prvo što ćemo napraviti je startat ćemo njegovu uzbudu i prebacit ćemo režim rada u automatski, čime će PMS, odnosno Power Management System, odmah prepoznati da nijedan drugi generator